Liga prvaka 1985. i 1986. Hajduk je u prvom kolu Kupa prvaka, odnosno u današnjoj Ligi prvaka, igra protiv maltaške Floriane na Malti. Ta utakmica je igrana 17.9.1985. te je završila uvjerljivom pobjedom Hajduka od 5-0. Pogotke za Hajduk su postavili Buljan, Šuljak, a Žungul je zabio 3 gola. U uzvratnoj utakmici u Splitu, koja se igrala 1.10.1985. Hajduk je slavio s 3-0 i ukupnim rezultatom 8-0 prošao u drugo kolo. Golove za Hajduk su postigli Buljan, Đorđević i Šalov. U drugom kolu Hajduk igra protiv belgijskog Racing Whitea. Prva utakmica se igrala u Splitu 22.10.1985. a Hajduk je slavio s 4-0. Golove za Hajduk su postigli Žungul, Rožić, Šurjak i Mijač. Uzvratna utakmica igrana u Briselu 5.11.1985. i ona je završila pobjedom Hajduka od 3-0. Golove za Hajduk su postigli Šurjak, Žungul i Jovanić. Hajduk je s ukupnih 7-2 prošao iduću rundu natjecanja, odnosno u četvrtfinale. U četvrtfinalu je Hajduk igra protiv moćnog PSV-a koji je bio jedan od najjačih klubova u Europi. Prva utakmica se igrala u Splitu 3.3.1986. a Hajduk je slavio 2-0 i bio je na korak do polufinala najprestižnijeg klubskog nogometnog natjecanja. Golove su zabili Mijač i Šurjak. Hajduk je na uzvratnu utakmicu u Eindhoven otputovao s vrlo dobrom prednošću od 2-0. Utakmica igra je na 17.3.1986. Hajduk nažalost nije uspio sačuvati prednost od 2-0 iz prve utakmice, te poražen s 3-0. Hajduk je europsku sezonu završio s 5 pobjeda i jednim porazom, a gol razlika je bila 22-5. Najbolji strelac Hajduka je bio Slaviša Žungul s 5 golova. To četvrtfinale je ostalo upamćeno kao jedan od najvećih uspjeha u povijesti Hajduka što se tiče Europe.